Autor edukativnih filmova i projekta i predsjednik udruženja Logos, Dragan Nikolić, kaže da je projekat realizovan sa ciljem unapređenja životne sredine Stare planine. Cilj projekta je bio unapređenje životne sredine na Staroj planini u Pirotskom okrugu. Postoji više tih aktivnosti, edukacija učenika, aktivnosti profesora i teoretska terenska aktivnost samih polaznika ovih radionica. I jedna od važnih aktivnosti, kao što ste na početku rekli, je izrada 5 digitalnih edukativnih filmova. Od pre nekoliko godina i Ministarstvo prosvete podržava realizaciju ovakve projektne nastave. Nikolić dodaje da je životna sredina veoma značajan segment obrazovanja. Učenici imaju mogućnost sa svojim učiteljima, nastavnicima i profesorima da realizuju na terenu. Mi smo to realizovali uz pomoć finansijskih sredstava Ministarstva zaštite životne sredine i uz pomoć lokalnih snaga, planinarskih udruženja, produkcije gazela i građana planinara koji su nam pomogli da sve to realizujemo na terenu. Jedna od aktivnosti ovog projekta bila je i izrada 5 edukativnih filmova o predelima Stare planine. Kaluđerski skok ili vodopad, to je područje Toplodolske reke. Koprenski vodopad, područje između Dojkince i Jelovice. Klisura Vladikine ploče i Pećina Vladikine ploče, odnosno Vladikina Pećina. I tu je Kozji kamen kao vidikovac i Zavojsko jezero. Ti filmovi su u 70% naučno-obrazovnog dela i sadržaja, a nekih 30% je ono što bi bilo za javnost interesantno. Projekat istraži, sačuva i promoviše životnu sredinu Stare planine i u Pirotskom okrugu. Udruženje Logos finansijski je podržalo Ministarstvo zaštite životne sredine.